Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Ja sam Marisa Dučanović-Šljivar. U Dnevniku gledajte. Prekinuta hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo, neizvjesno imenovanje novih ministara. Ruski opozicioni političar Aleksej Navalni otrovan u teškom stanju. Kamala Harris prihvatila kandidaturu za potpredsjednicu Sjedinjenih Američkih Država. Večeras svečano zatvaranje 26. Sarajevo Film Festivala. Nakon što su kandidatkinje SBB-a i DF-a Anela Mešić i Dražen Kamalić-Begović prošle provjere Komisije za izbor i imenovanje Skupštine kantona Sarajevo, trebale su biti potvrđene i na hitnoj sjednici Skupštine. Međutim, sjednica je prekinuta, te je neizvjesno i njihovo imenovanje. Arijana Misimović o svemu će detaljnije. Malić-Begović i Mešić dobile su podršku na Komisiji za izbor i imenovanje Skupštine kantona Sarajevo. Kako nam je kazao zastupnik SBB-a u Skupštini kantona Sarajevo Zvonko Marić, podršku kandidatima SBB-a i DF-a osim njega dali su i Bibija Kerla, Mahir Dević te Jasmina Tokić-Bišćević, a suzdržane su bile Segmedina Srna i Danijela Kristić. Malić-Begović i Mešić na ovim pozicijama naslijedit će Rusmira Mesihovića i Jasnu Agić. No svaka Kako će biti interesantno čuti mišljenja oko imenovanja i potvrđivanja novih ministrica s obzirom da su već uslijedile najave oko rušenja vlade kantona Sarajevo. Predsjednik Naroda i Pravde Elmedin Konaković siguran je da je, kako kaže, osiguran dovoljan broj potpisa kantonalnih zastupnika za smjenu vlade kantona Sarajevo kojom rukovodi SDA, DF i SBB, te je, kako je naglasio, će vlada pasti prema svim procenama prije lokalnih izbora. A inače, signal opoziciji da preduzme ovakve korake su bili nesnalaženje u zdravstvenoj krizi, ostavke ministara u ključnim momentima, također međukoalicione svađe i optužbe. Osim imenovanja novih ministrica, na dnevnom redu Skupštine kantona Sarajevo naći će se inicijative i pitanja zastupnika te informacija o poduzetim mjerama za suzbijanje širenja koronavirusa. Hvala, Arijana. Brza vožnja, alkohol i nepažnja, posebno u ljetnim mjesecima, uzimaju živote na putevima širom Bosne i Hercegovine. Samo u Republici Srpskoj od početka godine u saobraćaju je poginulo 56 osoba, od čega čak 14 u prvoj polovini augusta. Neke od najkritičnijih dionica nalaze se i u Bijeljini, odakle se javlja Ivana Trbić. Ivana, šta kaže statistika? I ovaj avgust u znaku je crnog bilanca na putevima Bosne i Hercegovine. Samo za 10 dana avgusta u 6 saobraćajnih nezgoda poginulo je 11 osoba. Među njima su čak i cijele porodice. Među najkritičnijim dionicama u zemlji su i dvije dionice u Bijeljini. Na jednoj Bijeljina-Gojsovac u proteklom periodu poginulo je čak 5 osoba, a na drugoj, koja je posebno kritična za motocikliste, Bijeljina-Ugljevička-Obrež, stradale su dvije osobe. Iz tog razloga puteve u Semberi i ovih dana kontrolišu 3 radara i 1 presretač kako bi se što više uticalo na vozače da poštuju propisanu brzinu kretanja. Među najčešćim uzrocima su, kako navode iz policije, upravo brzina kretanja, odnosno nepropisna brzina kretanja, alkohol i nepažnja. Poslušajmo izjave. Kontrola brzine kretanja vršena je u automatskom modu sa 3 uređaja i takozvanim presretačem. U proteklom periodu Policijska uprava Bijeljina je zadužila presretač koji će u narednom periodu u kontinuitetu vršiti kontrolu brzine kretanja motornih vozila u pokretu. Obzirom na početak školske godine od 1. septembra, apelujemo na vozače da u zonama škola povećaju pažnju i smanje brzinu kretanja. Stručnjaci navode da posebno zabrinjava podatak da su čak 34% saobraćajnih nezgoda izazvali mladi vozači, oni koji imaju od 18 do 30 godina i po 2 godine staža. Toliko iz Bijeljine. Hvala ti, Ivana. Kantonalni korona zakon, koji je usvojen još u aprilu, nije realiziran u Tuzlanskom kantonu. Privrednicima novac za subvencioniranje još nije isplaćen, a poslodavci strahuju da bi to moglo uzrokovati i otpuštanje radnika. Zakon nije realiziran ni na federalnom nivou. Bi trebalo što prije ubrzati kako bi privredni subjekti dobili očekivanu pomoć u što skorije vrijeme. Inače, ova još uvijek nepoznata vremenska distanca koliko će ovo trajati još uvijek uzima danak i bojim se da će privreda Tuzlanskog kantona zaista doživjeti, a i privreda
Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine kao cjeline doživjeti veoma velike gubitke kada je u pitanju poslovanja u ovoj godini. Praktično znači da niko nije dobio i danas sam kritikovao Ministarstvo privrede jer smo na prethodnom sastanku dogovorili da svi oni koji imaju neosporno ispunjene uvjete trebali su već biti predati zahtjevi njihovi prema Ministarstvu financija, jer Ministarstvo financija je tu samo realizacija. Tako da očekujem u ovo dan, dva, da to već bude završeno. Broj zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini i dalje se povećava. U posljednja 24 sata zabilježena su 334 novozaražena, a prijavljeno je i 8 smrtnih slučajeva. Od novozaraženih 146 je u Republici Srpskoj, gdje su zabilježena i 4 smrtna slučaja. U Federaciji Bosne i Hercegovine je najmanje 188 novozaraženih i također 4 smrtna slučaja. Dobijanje radnih viza za detaširane radnike iz Bosne i Hercegovine u Njemačku ponovo je moguće od sljedeće sedmice. Na zadovoljstvo privrednika poručili su iz entitetskih privrednih komora. Vize će se moći rezervirati od 10. septembra. Detaširana privredna društva značajna su za privredu naše zemlje jer ostvaruju prihode koji su na državnom nivou veći od 120 miliona eura. A danas je i zvanično odlučeno da će nastava u Unsko-sanskom kantonu početi 7. septembra. Krizni štab kantonalnog ministarstva zdravstva na jučerašnjoj sjednici donio je zaključak da, bez obzira na situaciju, nastava u ovom kantonu bude u školskim klupama. Postoji nekoliko opcija za odvijanje nastave. Zavod za javno zdravstvo i krizni štab Ministarstva zdravstva donijet će smjernice i upute na koji način će se nastava odvijeti. Neke od opcija su skraćeni časovi, smanjen broj učenika u razredu ili nastava u više smjena. Naravno da smo dali i zadatak i Ministarstvu obrazovanja da zajedno u suradnji sa sindikatom donesu prijedloge nastave, više prijedloga, pa ćemo se mi odlučiti koji bi tu bio najpovoljniji. Ministarstvo radi na tome da intenzivno na tome da školska godina započne u školskim klupama, međutim ipak ćemo čekati razvoj situacije i konačnu odluku ćemo donijeti negdje netom prije ovog zvančnog početka školske godine. A jučer su o ovom pitanju razgovarali predstavnici Ministarstva obrazovanja te sindikata. Iz sindikata poručuju da nastave bez povratka u klupe nema, ali i da su zabrinuti zbog velikog broja nastavnika koji imaju hronična oboljenja. Sindikat zahtjeva da im se obezbijede uslovi za rad, odnosno dovoljno dezinfekcijskih sredstava, te da se direktori škola izjasne da li su škole spremne da obezbijede kako razmak među učenicima, tako sigurnost učenicima i nastavnicima. U ovom trenutku se još uvijek očekuje da ministarstvo napravi plan na koji način zamišlja da recimo učionice ne broje više od 15 đaka, jer radnici isto tako neće pristati da rade dupli posao za iste pare zbog razloga što jedna od mogućnosti je da se razredi polaju pa da idu u različitim terminima i da djeca, znači da nastavnici su u obavezi da prvo drže nastavu s jednom grupom, zatim s drugom grupom, što u suštini dupli posao. Dok čekaju konačnu odluku, u krajiškim školama se pripremaju za početak nastave. Čiste se i dezinficiraju prostorije. Naravno, svi bi željeli da krene redovan obrazovni proces. Kao što sam rekao, mi bismo najviše voljeli da krene redovan proces nastave, međutim, kako odluči struka, tako ćemo se mi i tako ćemo svi mi postaviti, znači mi smo spremni, naši uposlenici i menadžment škole je spremni na sve opcije. Za sada se zvanično zna da će nastava na području ovog kantona početi 7. septembra. U narednim danima nastavnicima, učenicima i roditeljima trebao bi biti poznat i način odvijanja nastave. Ruski opozicioni političar Aleksej Navalni u bolnici je u Sibiru i u teškom je stanju. Njegova glasnogovornica je kazala da pokazuje ozbiljne simptome trovanja.
Ruski opozicionar je smješten na odjeljenje intenzivne njege bolnice u Sibiru, u kom je i priključen aparat sa simptomima koje je njegova glasnogovornica opisala kao znakove trovanja. Navalni se kazala Jarmišova počeo osjećati loše na letu prilikom povratka iz sibirskog grada Tomska za Moskvu. Navalni je popio čaj u kafiću na aerodromu u Tomsku prije polaska. Mislimo da je Aleksej otrovan. Pretpostavljamo da je otrovan nečim ubačenim u čaj. To je jedino pio jutros. Ljekari navode da se otrov apsorbuje brže kroz vreli napitak. Navalni trenutno nije pri svijesti. Njegova glasnogovornica to je usporedila sa slučajem kada je prošle godine Navalni imao jaku alergijsku reakciju koja je, kako je tada ocijenio ljekar, mogla biti rezultat trovanja nepoznatom hemijskom tvari. Navalni je jedna od najistaknutijih figura ruske opozicije i jedan od najoštrijih kritičara ruskog predsjednika Vladimira Putina. Posljednji put mi je bilo zadovoljstvo da glasam 2013. kada sam bio kandidat na izborima za gradonačelnika Moskve. Danas glasam svjesno i uvjeren sam da je moj glas od koristi u borbi da uništimo monopol Ujedinjene Rusije. Navalni je pravnik i borac protiv korupcije. Nekoliko je puta bio u zatvoru proteklih godina zbog organiziranja protesta protiv Kremlja. Evropski sud za ljudska prava presudio je da su njegova pritvaranja bila politički motivirana i da su kršila njegova ljudska prava. Prošle godine Rusija je proglasila njegovo neprofitno udruženje Fondaciju za borbu protiv korupcije stranim agentom. Kalifornijska senatorka Kamala Harris ušla je u historiju time što je prva Afroamerikanka koja je prihvatila kandidaturu za potpredsjednicu Sjedinjenih Država. Harris će biti na toj poziciji ako na izborima u novembru pobjedi demokrata Joseph Biden. Njena kandidatura predstavlja prekretnicu za mnoge demokrate. U svom obraćanju Harris je iznijela široku viziju administracije koja ima za cilj riješiti nejednakosti i odbaciti rasističku politiku koja je prema njenoj ocjeni njegovala administracija sadašnjeg predsjednika Donalda Trumpa. Ove godine je rekordan broj Afroamerikanki kandidiranih za pozicije u Bijeloj kući. Prihvatila sam kandidaturu za potpredsjednicu Sjedinjenih Država. Tu ću funkciju obavljati vodeći se vrijednostima kojima me majka učila. Fokus će biti na viziji koju su prenosile generacije Amerikanaca i koju njeguje i demokrata Joe Biden. Viziji države u kojoj ste voljeni i dobrodošli bez obzira na to kako izgledate, odakle potičete ili koga volite. Požari haraju Kalifornijom. Brojne kuće su izgorjele, a desetine hiljada ljudi primorani su napustiti domove. Požare su izazvale munje. Proglašeno je vanredno stanje, a obavezna je evakuacija u 4 okruga. U centralnoj Kaliforniji srušio se helikopter koji je bio u misiji spuštanja vode južno od San Franciska, pri čemu je poginuo pilot. Kalifornija je posljednji put 2008. godine zabilježila suhe oluje s munjama takvih razornih razmjera. Hrvatska je od danas na crvenoj listi nesigurnih zemalja Slovenije. Iz vlade Slovenije kažu da još trebaju odrediti rok za povratak svojih državljana iz Hrvatske i to što prije da bi izbjegli obavezan karantin, jer je, kako smatraju, epidemiološka situacija u Hrvatskoj dramatična. U Sloveniji su u posljednja 24 sata zabilježena 43 nova slučaja zaraze. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 149, nešto manje u odnosu na dan ranije. Zato vrijeme i Velika Britanija razmatra da Hrvatsku stavi na svoju crvenu listu nakon što je u toj zemlji registriran uvoz zaraženih. U Višegradu se održava radionica o razvoju turizma na području Sliva Drine u Bosni i Hercegovini. O izazovima i preprekama iz Višegrada Jovana Borovčanin-Đurević. U Višegradu se danas održava radionica sa ciljem poboljšanja turističkih potencijala sa posebnim akcentom na sliv rijeke Drine, kao i prekogranična saradnja između Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Više informacija o radionici, gostima, temi, ali i izazovima koje nosi turizam u Bosni i Hercegovini reći će nam univerzitetski profesor i stručni saradnik ovog projekta, gospodin Mirano Jupić. Dobar dan. Da, evo mi danas održavamo jednu radionicu iz oblasti turizma. U okviru tog projekta planirane su 4 radionice, dakle turizam i zaštita okoliša, neposredno u slivu rijeke Drine. Dakle, pored stručnog
analize kakva je to svijest građana koji neposredno obitavaju svoju rijeke Drine. Dakle, radimo i u drugom dijelu radionice turističku ponudu i eventualno izvesti zajedničke zaključke prema predstavnicima ministarstva koji će također danas biti ovdje prisutni, kako bismo zajedničkim snagama unaprijedili mehanizme, a sve s ciljem poboljšanja turističke ponude neposredno slivu rijeke Drine, koja je zaista ogromna. U prethodnom periodu urađena je i anketa sa više od 2.500 ispitanika. O čemu je riječ i kakvo je istraživanje provedeno? Da, prema propoziciji projekta, dakle, mi smo u obavezi urati anketu od 4.000 ispitanika. Nažalost, zbog novonastale situacije sa pandemijom koronavirusa, mi smo uspjeli izvršiti reprezentativnu anketu na 2.500 ispitanika i dobili smo pomalo zabrinjavajuće podatke. Naime, u prosjeku oko 80% građani u slivu rijeke Drine nisu ekološki osviješteni, dakle nisu članovi nekih ekoloških udruženja, nevladinog i vladinog sektora, nisu svojim ličnim primjerom doveli do toga da unaprijede pejzaž sliva rijeke Drine. Dakle, to su teme gdje ćemo mi danas izvršiti fokus kao stručni suradnici kako smo unaprijedili ovu oblast. Šta želite postići i kakve rezultate vi očekujete nakon ove radionice, ali i ko će biti gost? Da, glavni cilj ovog projekta jeste upravo postojeće mehanizme da na neki način unaprijedimo i da povećamo svijest građana koji žive neposredno u slivu rijeke Drine. Gosti su danas predstavnici Ministarstva ekonomskih poslova, zatim predstavnici nevladinog sektora, predstavnici turistički lokalni uprava, predstavnici gradova. Dakle, projekat se vrši na području tri grada i jedne općine, Goražde, Foča, Bijeljina i Višegrad, i predstavnici drugih zemalja koji su učesnici u ovom projektu, jer se radi o međunarodnoj suradnji. Vjerujemo da će radionica dati dobre rezultate i da će koristiti ne samo građanima koji žive u slivu rijeke Drine, nego i svim turistima koji ovdje dođu. Naravno, s obzirom da je rijeka Drina, kao i mnoge rijeke u Bosni i Hercegovini, još uvijek u zadovoljavajućem stanju i ima zaista veliki prirodni i turistički potencijal, mi ćemo se potruditi onoliko koliko zaista možemo uspjeti u tome da prenesemo naše zahtjeve predstavnicima ministarstva i da isti budu trasirani kao smjernice djelovanja nadležnih ministarstva, a sve s ciljem promocije turističkog potencijala sliva rijeke Drine. Hvala vam na razgovor. Hvala lijepa. Više informacija o današnjoj radionici bit će u dnevniku 2 radiotelevizije BHT, a mi vas srdačno pozdravljamo iz grada sa obala rijeke Drine iz Višegrada. Za dnevnik 1, Jovana Borovčanin-Đurević. A večeras će svečano biti zatvoren 26. Sarajevo Film Festival. Prestižnom nagradom Srce Sarajeva bit će okrunjeni filmovi iz takmičarskog programa festivala. Publika će ceremoniju dodjele nagrada moći pratiti na festivalskoj online platformi i programu BHRT-a s početkom u 20 sati i 10 minuta. Posljednji film u Open Air programu je Pinokio. Film je svjetsku premijeru imao na Berlinaleu. I bilo bi to sve u dnevniku, još jednom podsjećamo na vijesti dana. Prekinuta hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo, neizvjesno imenovanje novih ministara. Ruski opozicioni političar Aleksej Navalni otrovan i u teškom stanju. Kamala Harris prihvatila kandidaturu za potpredsjednicu Sjedinjenih Američkih Država. Večeras svečano zatvaranje 26. Sarajevo Film Festivala.